Koje je geslo ovog Mladifesta? Molite, dakle, gospodara žetve da radnike pošalje u svoju žetvu. To je poziv koji je aktualan. Uvijek. Božanski vapaj čovjeku da moli za pozive. Ja već, preko godinu dana, možda čak i 2, odlučio sam jednu krunicu koju molim. Nastojim moliti svaki dan ružari, ali jednu krunicu prikazujem za nova sveta duhovna zvanja. Da odgovorim Bogu na ovaj vapaj Božji. Tamo u obitelji, u zajednici, u župi gdje se moli za zvanja, tu će doći. Gdje se ne moli, neće, vjerujte mi. Zato treba odgovoriti na ovaj poziv. Vidite, danas Bogu hvala ima još kršćana i mnogi žele se vjenčati u crkvi. Mnogi žele krstiti još uvijek djecu, Bogu hvala. Mnogi žele da im se djeca i pričeste i krizmaju. Mnogi žele da njihovi bližnji koji preminu da budu pokopani po crkvenom obredu, da dođe svećenik. Još uvijek mnogi to žele. A znate li što malo ljudi želi? Što premalo ljudi želi? Pa da mu sin ili kćer bude svećenik ili časna sestra. Malo ih želi to. Jako malo. Pa čak ako im se odluči i sin i kćer da bude svećenik ili časna sestra, to su prijetnje. To su navale bijesa. To su odreću te se. Ne trebaš mi više na oči dolaziti. Sve sam ovo čuo da se događa kad mladić ili djevojka kaže: tata, mama, ja imam duhovni poziv, idem za Kristom. Znate zašto je to tako? Jer imamo malu vjeru i malu ljubav prema Bogu. Bože, daj nam novi duhovni zvanja, samo ne iz moje obitelji. Samo da ne ode moj sin. Samo da ne bude moja kćer časna sestra. Ali daj nam novi zvanja, sveti Isuse. Ali kad Isus taj pogleda na moje, onda stani malo, Isuse. Ne može to tako.